U jeku pandemije koronavirusa u opštoj bolnici dr. Abdulah Nakaš samo pacijenti koji su bili na fizikalnoj terapiji poslani su kući. Svi ostali su ostali u bolnici do završetka liječenja. Oni koji su trebali neodložnu medicinsku pomoć bili su zbrinuti i tokom pandemije. Vi kod frakture morate primiti pacijenta i morate reponirati, morate ga zagipsati. Također i sve hronične pacijente sa pogoršanjem situacije smo također zbrinjavali. Mi smo od ponedeljka, znači od prošlog ponedeljka, počeli da primamo i sve pacijente koji su bili na tim listama čekanja. Svi pacijenti koji su u trenutku nastupanja pandemije bili u kantonalnoj bolnici Zenica ostali su do završetka liječenja u bolnici. Zbog preraspodjele rada u ovoj bolnici reducirano je davanje usluga te su primani samo pacijenti koji su imali uputnice, a bili su negativni na koronavirus. U narednom periodu očekuje se normalizacija situacije. I upućeni su zahtjevi, odnosno obavijesti prema domovima zdravlja, da će naše specijalističko-konsultativne ambulante početi sa radom od 1.6. Također će dijelom početi raditi specijalističko-konsultativne ambulante na terenu, to jest u domovima zdravlja po općinama Zedo kantona, ne u svima, ali u određenom dijelu općina. Tako da očekujemo da pristižu narudžbe za pacijente koji imaju potrebu za pružanjem takvih usluga. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla za vrijeme proglašenja vanrednog stanja u Bosni i Hercegovini svi hospitalizovani pacijenti ostali su na kliničkom tretmanu. Sve planirane dijagnostičke i operativne procedure su završene, te se na taj način reducirao broj pacijenata, kažu iz kliničkog centra u Tuzli. Za vrijeme pandemije obavljane su samo hitne operacije, te dijagnostika i operativni zahvati malignih oboljenja. Prvih dana imali smo registrovanih na trijažnom punktu preko 5000 posjetilaca kliničkom centru. Negdje do 1. juna ćemo imati to planirano povećanje 30%, a onda od 1. juna, ukoliko se dozvoli epidemiološka situacija, idemo na povećanje 100% kapaciteta, odnosno vraćamo se na onaj stari režim. Mnogi hronični bolesnici u toku pandemije koronavirusa nisu bili u mogućnosti doći do svojih ljekara. Neki nisu mogli da nabave ni lijek od kojeg im zavisi život. Ovo iskustvo trebalo bi nam biti nauk za buduće slične situacije da bi se našlo rješenje za ovu najrizičniju grupu naših sugrađana.